Odbijena lopta od strane Spahića. Sjajan pas po drugoj strani Ljumovića. Centar šut direktno po sredini, nalazi na kraju put do gola. Pavićević Bojan posle one greške postiže gol, 2:0 za ekipu FK Titograda. Morat će ponovo sa loptom na centar fudbaleri Petrovca, a za izmjenu posljednju Boljevića. Lijepa lopta pod noge direktno ostala Magdeliniću. Lijep centar šut i sjajan gol. Sjajan gol, ponovo se Pavićević upisuje u listu strijelaca. Sjajno na kraju Magdelinić čuvao je tu loptu, tražio pravu priliku za centar šut i ponovo na pravoj poziciji Pavićević Bojan za njegov drugi gol. Lijepa lopta na kraju za Mihaljevića, odličan na kraju ove trki, potpuno pored gola, ponovo pravi grešku. Kruži sada ta lopta fino kroz odbranu OFK Titograda, lijepa igra, fino iznašena lopta preko sredine, na kraju pravi kapitan Ljuce prekršaj. Radević Igor, nova prilika za FK Titograd, ipak izašao je sada Boljević, dosta duboko. Još uvijek bez pravog rješenja Ljumović. Sam ulazi u šesterac i evo iz četvrtog gola za ekipu OFK Titograda. Samo da vidimo tamo ko je postigao taj gol. Sa brojem 17 Milicava.